Monitoringom sprovođenja zakona o pravima, obavezama i odgovornosti pacijenata u Federaciji Bosne i Hercegovine i zakona o zdravstvenoj zaštiti Republike Srpske u smislu zloupotrebe medicinskih kartona i ličnih podataka za davanje lažnih dijagnoza, u svrhu izdavanja lažnih recepata došli smo do podataka da se u javnoj ustanovi Dom zdravlja dr. Savo Bumbić u Gacku dogodio jedan slučaj koji potpada pod krivično djelo izdavanje ili upotreba neistinitih zdravstvenih uvjerenja. Prethodne dvije godine tužilaštvo je zaprimilo ukupno jedan predmet koji se odnosi na navedeno krivično djelo. Radi se o doktoru specijalisti porodične medicine zaposlenom u Domu zdravlja Savo Bumbić u Gacku, koji se teretio da je izvršio krivično djelo izdavanje ili upotreba neistinitih zdravstvenih, odnosno veterinarskih uvjerenja. Po tom predmetu je tužilaštvo radilo, odnosno postupajući tužilac, podignuta je optužnica koja je potvrđena od strane Osnovnog suda i optuženo lice je na kraju zaključilo sporazum sa okružnim tužilaštvom u Trebinju. Taj sporazum je prihvaćen od strane Osnovnog suda, sudije Osnovnog suda, i izrečena mu je kazna u novčanom iznosu od 500 maraka. Nismo uspjeli saznati da li je presuđeno lice steklo određenu protipravnu korist. Kako nezvanično saznajemo, radi se o ljekaru porodične medicine Srđanu Kraviću, zaposleniku ove ustanove u Gacku. U više navrata smo pokušali stupiti u kontakt sa direktorkom Gatačkog doma zdravlja, Nevenom Miljković-Mandić, ali na naše pozive i SMS poruke nije odgovarala. A interesovalo nas je da li je ova ustanova reagovala određenom kaznenom politikom protiv doktora Kravića. Zakon za pomenuto krivično djelo predviđa novčanu kaznu ili kaznu zatvora do jedne godine. Novootkrivenom aferom i problematikom lažnih dijagnoza, lažnih recepata i tretmana ukazala se potreba za upozoravanje i skretanje pažnje građana na perfidni vid korupcije, a tiče se teškog kršenja prava pacijenata i zloupotrebe ličnih podataka za davanje lažnih dijagnoza, sve u svrhu izdavanja lažnih recepata za skupe lijekove, kako bi ljekari koji prepisuju recepte zaradili procenat. Zato kontrolišite svoje zdravstvene kartone. Suprotno zakonu je svako postupanje u zdravstvenim kartonima mimo vašeg znanja.